Bivši inspektor Ujedinjenih nacija za oružje Scott Ritter, koji sada radi kao politički analitičar, saopštio je da su ga američke sankcije uvedene ruskim medijima primorale da prekine saradnju sa agencijama Russia Today i Sputnik. On je zahvalio rusim kolegama na profesionalizmu koji su pokazale posljednjih nekoliko godina. Postopci Američkog ministarstva financija usmjereni kao uvođenju novih sankcija agencijama Russia Today, Sputnik i drugim ruskim medijskim organizacijama Učinile su mi nemogućim da nastavim svoj rad kao spoljni saradnik za rašat jude i sputnik, kao i da učestvujem u intervjujima i na bilo koji način sarađujem sa drugim ruskim medijima, naveo je Ritter u objavi na Iksu. On je naglasio da je njegov rad s ruskim medijima bio legitimno novinarstvo. Ministarstvo financija Sjedinjenih američkih država saopštilo je juče da su uvedene sankcije medijskoj grupi Rusija-Sjevodnja te agencije Marija Novosti, Sputnik, Rašat-Judej i Ratli. Sankcije se odnose i na glavnog i odgovornog urednika grupe Rusija-Sjevodnja i agencije Rašat-Judej Margaritu Simunjan, kao i na brojna druga lica na važnim funkcijama u agencijama.